Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas na zajedničkoj konferenciji za medije sa Evropskim komesarom za susjedsku politiku i proširenje Oliverom Varheljijem da zna da je situacija kod Srba na Kosovu i Metohiji uzavrela jer ljudi više neće da trpe teror Aljbina Kurtija, kao i da su Srbi južno od Ibra blizu odluke da napuste kosovske institucije, a Srbi sa severa blizu odluke da više nikog ne puste da uđe na sever. Vučić je izjavio da će u narednim danima ipak ponovo razmotriti da li će delegacija Srbije prisustvovati na samitu 6. decembra u Tirani, s obzirom na to da mu je evropski komesar za proširenje Oliver Varheljji preneo da iz Evropske unije misle da je veoma važno da budemo tamo. Po pitanju te rasprave, gospodin Varheljji mi je nedvosmisleno rekao da je razgovarao već oni sa Anom Brnabić i sa drugima, rekao mi je, naravno Ana mi je još to sinoć rekla, da ljudi prvo iz Evropske unije misle da je veoma važno da Srbija bude zastupljena na samitu Evropske unije Zapadni Balkan u Tirani. Ja sam rekao da lično posle svega ovoga ne vidim smisao, ali sam spreman da saslušam. Ana Brnabić misli da je važno i ljudi oko nje misle da je važno da budemo u Tirani. Ja sam spreman da razgovaram i rekao sam Oliveru Varheljiju da nije pitanje to moje sujete i moje izjave i nečega što sam rekao. Poštujem Olivera Varheljija kao iskrenog prijatelja naše zemlje, nije mi problem da zajedno sa kolegama iz vlade razmotrimo tu odluku još jedan put, nije mi problem da svoju odluku poništim ukoliko vidim da postoji nekakva šansa i neki smisao da nešto kažemo. Anin stav je, a i Oliverov, dakle, da je bolje da budemo prisutni i da možemo da kažemo sve ovo što sam i sada rekao. Vidjet ćemo, donećemo odluku u danima koji su pred nama. Predsjednik Srbije preneo i da je sa Varheljijem razgovarao o podršci u oblasti energetike, još jednom se zahvalivši na najavljenu ključnu budžetsku pomoć od 165 miliona evra do kraja ove godine, koju je prilikom nedavne posete najavila i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Još jedan put veliko hvala komesaru Varheljiju, hvala predsjednici Evropske komisije Ursuli von der Leyen na takvom zalaganju i na velikom novcu koje su nam dodelili, koje je za nas izuzetno značajno. Zašto je izuzetno značajno? Samo želim da znate da mi na gas, sada na mesečnom nivou po kombinovanim cenama, da to na takav način kažem, dakle, svakako ne trošimo manje od 200 miliona evra mesečno, a za struju, samo na uvoz električne energije, ne pričamo o proizvodnji struje, kod nas trošimo između 42 miliona evra u novembru i očekivanih 90 do 100 miliona evra u decembru. Samo hoću da to ljudi znaju i da znaju koliko je za nas ovo važna podrška i važna stvar oko koja nam je Evropska unija zaista izašla u susret. Ono što je takođe o čemu smo razgovarali, to je o daljoj diverzifikaciji energetskih izvora za Republiku Srbiju. Upoznao sam komesara Varheljija o razgovorima koje sam imao i sa Ilhanom Alijevim i mogućnosti da Srbija dodatne količine ili nedostajuće količine gasa nabavi iz Azerbejdžana i zato smo dogovorili jedan i drugi da mi sa naše strane u Srbiji pokušamo da ubrzamo radove na interkonektoru između Srbije i Bugarske, a zamolio sam i Evropskog komesara da to isto učine i sa bugarske strane. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varheljji je izjavio da bez angažmana obe strane dijalog Beograda i Prištine ne može biti uspješan i da je to osnovno pravilo kojeg se Evropska unija pridržava. Odgovarajući na pitanje novinara o izjavi Petra Stana koji poziva obe strane da poštuju sporazume, a reč je o potezu Aljbina Kurtija, Varheljji je rekao da izjavu Petra Stana ne treba shvatiti kao negativnu napomenu Srbiji. U prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i evropskog komesara Olivera Varheljija potpisana su tri sporazuma između Srbije i Evropske unije o pravilima sprovođenja financijske pomoći Evropske unije Srbiji u okviru programa IPA 3, o podršci migracijama i pristupu zdravstvenoj nezi i sporazum o podršci Evropske unije Srbiji u upravljanju migracijama, jačanju sistema upravljanja migracijama i kontrole granica.